Eufonija, drugi internacionalni festival harmonike i kamerne muzike od 23. do 28. maja u Novom Sadu. Na programu Masterclass, predavanja renomiranih umetnika iz Danske, Italije i Bosne i Hercegovine. Veče muzike Rudolfa Bručija, premijera prvog srpskog koncerta za harmoniku i orkestar. Predstavljanje srpskog izdanja knjige Klaudija Jakomučija, koncert gosta festivala Aleksandra Stahovskog i još mnogo toga. Više informacija na eufonijafest.com. Dobrodošli.